Pozdrav, ja sam Mišo Jurčević. A ja sam Andrej Tomić. Mi smo asistenti pri katedri za mehaniku fluida na Facebooku. I ovdje smo kako bi vam približili fizikalne pojave koje se događaju prilikom strujanja fluida, odnosno što se događa sa vodom koja teče. Dakle, mehanika fluida je grana fizike koja proučava fluide i koristi se u raznim tehničkim područjima. Pod pojmom fluida mislimo na kapljevine i plinove. U mehanici fluida opisujemo makroskopska svojstva fluida i ne ulazimo u molekularnu građu samih fluida. Osim svojstava fluida, koja su na primjer gustoća, viskoznost, kompresibilnost, važan dio mehanike fluida je strujanje fluida, s pomoć kojeg možemo odrediti stanje fluida prilikom njegovog gibanja. Kada kažemo stanja fluida, prvenstveno mislimo na tlak, temperaturu i brzinu fluida. Pisati strujanje fluida vrlo je kompleksno, zato što se prilikom strujanja događaju razne pretvorbe energije. Svima je poznato kako energija u zatvorenom sustavu ne može nastati iz ničega, ali isto tako ne može ni nestati, već da energija uvijek samo mijenja oblik. U fizici ovu tvrdnju nazivamo zakonom očuvanja energije i jedan je od najvažnijih i univerzalnijih principa koje imamo u fizici. Sada ćemo promotriti strujanje fluida kroz ravnu cijev. Spremnik vode poslan je na odgovarajuću visinu, te se djelovanje gravitacije Zemlje na fluid prazni kroz cijev vode. Na isti ovaj način funkcionira i naš vodovod, odnosno dobava vode u kućanstvo. U ravnoj dionici našeg cijevoda mjerit ćemo tlakove na početku i na kraju cijevi s pomoć visine stupca tekućine. Visina stupca tekućine pomnožena sa gustoćom tekućine i ubrzanjem zemljine teže daje nam podatak o tlaku. Kada nemamo isticanja, zatvoren ventil na kraju cijevi, tlak na početku i na kraju cijevi je jednak. To vidimo jer je nivo vode obje prozirne cijevčice koje primaju signal tlaka na početku i na kraju naše ravne dionice cijevoda jednak. Maksimalna visina vode jednaka je visini nivoa vode u spremniku zbog Pascalovog zakona. U cijevodu će se ustaliti odgovarajući protok fluida kojeg možemo odrediti mjerenje istekle tekućine u vremenu ili nekim uređajem za mjerenje protoka, kao što je rotametar ili Venturijeva cijev. Međutim, to nam neće trebati za fiziku koju želimo pokazati. Sada ćemo promotriti što se događa u našem cijevodu. Vidimo kako fluid teče kroz cijev konstantnog presjeka, zbog čega je brzina u svim presjecima cijevi i na svim mjestima ista, te da kontinuirano istječe iz cijevi. Možemo uočiti da je stupac fluida, čiji se signal uzima na početku cijevi, odnosno lijeva cijevčica, viši od stupca koji se nalazi nistrujno, odnosno desna cijevčica. To znači kako je došlo do pada tlaka prilikom gibanja tekućine kroz cijevi. A to nam govori kako postoji nekakav gubitak energije. Energija koju fluid ima je kinetička energija, uslijed gibanja fluida. I ona je jednaka duž cijele dionice cijevi, jer se protok, odnosno brzina i promjer cijevi, uzduž ravne dionice ne mijenja. Dok je drugi oblik energije potencijalna energija fluida, odnosno tlak u fluidu. Kako je naš sustav zatvoren, moramo odrediti gdje se izgubila ta energija tlaka, koju očitavamo u našim cijevčicama za signal tlaka. Sigurni smo da energija tlaka nije povećala kinetičku energiju, odnosno brzina strujanja je ista u svim presjecima cijevi. Dakle, da bi došli do odgovora, razmotrit ćemo profil brzine unutar cijevi, odnosno Reynoldsov fokus. Brzine po presjecima nistrujno trebale bi biti jednake, dok postoji razlika brzina u samu stjenku cijevi i u centru, odnosno u osi cijevi. Sa skice možemo vidjeti kako je brzina uz samu stjenku nula. Fluid kao da se zalijepio za stjenku i u stjenku prvi sloj molekula fluida miruje. Tik iza tog prvog sloja pojavljuje se gibanje molekula koje koči sloj molekula na cijevi, a povlači za sobom sloj bliži sredini cijevi. U osi cijevi imamo najveću brzinu. Regulacijom protoka na ventilu može se mijenjati brzina strujanja. Promjenu brzine strujanja kao i ponašanje vode ne možemo uočiti jer je prozirna. Ali tome možemo doskočiti tako da pratimo neki mjehurić zraka ili neke male čestice koje se gibaju brzinom kao i glavni tok. Kako bi mogli vidjeti što se događa prilikom strujanja, iskoristit ćemo obojenu tekućinu koju ćemo puštati u vodu. Ova obojena tekućina je u biti otopina hipermangana, te ima svojstva vrlo slična vodi, zbog čega ne mijenja svojstva vode pri strujanju kroz cijev. Otopinu hipermangana također gravitacijski praznimo, te visinu podešavamo tako da njena brzina bude jednaka brzini vode u cijevi. Za uspješnost pokusa potrebno je uskladiti brzinu obojene tekućine sa brzinom glavnog toka vode.
Ako je brzina obojene tekućine manja od brzine glavnog toka, doći će do pucanja niti i njenog nestajanja. Odnosno, obojena tekućina će se izmiješati s vodom iz glavnog toka. Ako je brzina prevelika, doći će do gomilanja obojene tekućine i debljanja niti. U ovom slučaju možemo pretpostaviti kako ne postoji komponenta brzine koja je okomita na smjer strujanja vode, već da voda i otopina hipermangana imaju samo komponentu brzine u smjeru strujanja. Ovako strujanje dobijemo pretvaranjem ventila i smanjenjem brzine strujanja fluida kroz cijev. I to se naziva laminarno strujanje. U laminarnom toku obojena tekućina se jako slabo miješa s vodom, zato što se po presjeku svaki sloj giba svojom brzinom, te jedino postoji komponenta brzine u smjeru strujenja. Na neki način možemo shvatiti kao da je gibanje fluida u nitima ili slojevima, odnosno latinski lamina, odakle je i došao naziv za ovaj tip strujanja. Povećamo li protok fluida, odnosno brzinu, u glavnom toku, pojavit će se turbulentno strujanje. Pri turbulentnom strujanju dolazi do nastanka niti, te se ona miješa s vodom. Prilikom postepenog povećavanja brzine strujanja iz laminarnog u turbulentno, možemo uočiti prvo kako će horizontalna nit početi oscilirati gore-dole, te da je intenzitet tog osciliranja proporcionalan brzini strujanja. Te na kraju, kada pređemo u turbulentno strujanje, dolazi do potpunog nestanka niti. U turbulentnom toku, osim komponente brzine u smjeru strujanja, postoje i male komponente u poprečnom smjeru na smjer strujanja, koje nazivamo turbulentnim fluktuacijama. Te poprečne komponente mijenjaju se u vremenu bez nekakvog pravila i mijenjaju se slučajno, pa ih mi ne možemo opisati nekom lijepom matematičkom funkcijom. Iznos poprečnih brzina koje nastaju prilikom turbulentnog strujanja oko 5 do 10% od brzine glavnog toka. Dakle, prilikom turbulentnog strujanja strujanje je nestacionalno, odnosno pojavljuju se mali poremećaj koji mijenjaju sliku strujanja u vremenu, te su nepredvidivog karaktera. Nastaju takozvane povratne struje i mali vrtlozi, te se ti vrtlozi neprestano stvaraju i nestaju u fluidu. Možemo zaključiti da se gubitak energije tlaka u fluidu dešava uslijed trenja fluida sa stjenkom i uslijed malih turbulentnih fluktuacija. Oba utjecaja pretvaraju kinetičku energiju fluida u toplinu koja se gubi u okolinu. Stoga energija strujanja vode u cijevi nije nestala, već je samo promijenila oblik. Upravo iz ovog razloga jedna od najvećih misterija u matematici i fizici je rješenje jednadžbe strujanja fluida, popularne Navier-Stokesove jednadžbe. Clay Mathematics Institute nazvao je ovaj problem jedan od 7 najvažnijih otvorenih problema u matematici, za čije rješenje je ponuđena i nagrada od $1,000,000. Razlog zbog kojeg je rješenje ovih jednadžbi toliko složeno leži upravo u prirodi samih turbulencija, odnosno jer se turbulencije u fluidu dešavaju slučajno. Jednadžba za čije rješenje se nudi nagrada izgleda ovako. Jednadžba je u stvari izvedena iz temeljnog zakona dinamike. Zbroj svih sila jednak je masi puta ubrzanje, s tim da su se ubrzanje i masa raspisali preko promjene brzine u x, y i z smjeru, a sile koje se razmatraju su sile tlaka i sile trenja između molekula fluida. Iako ne postoji opće rješenje Navier-Stokesove jednadžbe, postoje razni načini na koje ipak možemo aproksimirati njezino rješenje. Jedan od tih načina je računalna dinamika fluida, uz pomoć koje se jako dobro može riješiti većinu tehničkih problema vezanih uz strujanje fluida. Primjeri gdje se koristi računalna dinamika fluida su na primjer u tehnici, pri računanju uzgona aviona, pri proračunu vremenske prognoze, u filmskoj industriji i industriji videoigara gdje se korištenjem ovih jednadžbi dobiva realna gibanja izmišljenih bića ili kretanje fluida poput vjetra, vode, lista na vjetru i slične stvari. Odnosno, korištenjem ovih jednadžbi dobivamo gibanja koja su fizikalna i izgledaju realno. Također, računalna dinamika fluida koristi se i u medicini. Tu se koristi za izračun protoka krvi kroz arterije i srce, za simulacije srčanih zalisaka i mnogim drugim stvarima. Nadamo se da smo vam približili fizikalnu pojavu koja se događa tijekom gibanja fluida, odnosno tijekom njegovog strujanja. I da smo motivirali neke od vas da se počnete baviti ovom vrlo atraktivnom granom fizike. Pozdrav!